Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zrenjaninu uhapsili su i po odobrenju Višeg javnog tužilaštva odredili meru zadržavanja SP 92. godište iz Zrenjanina. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćene proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga. Prilikom pretresa stana i drugih prostorija osumnjičenog pronađeno je oko 39 grama sasušene biljne materije nalik na marihuanu, digitalna vaga i dve drobilice za marihuanu. On je uz krivičnu prijevu priveden Višem javnom tužiocu u Zrenjaninu. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija u toku jučerašnjeg dana dobilo je više poziva građana iz Mužljanske kolonije sa pitanjem da li su u obavezi da prime radnike koji u popodnevnim časovima proveravaju unutrašnje instalacije i zašto moraju da plate te usluge. A bilo je i sumnji da im je otuđena i imovina prilikom pregleda instalacija. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija obaveštava korisnike da ne sprovodi akciju provere unutrašnjih vodovodnih instalacija, da nisu u pitanju njihovi radnici, te da je reč o lažnom predstavljanju nepoznatih osoba. Pozivamo građane da pomenute osobe ne primaju u svoje kuće i da, ukoliko te osobe stupe u kontakt sa njima, predstave se kao radnici našeg preduzeća i ponude im usluge, o tome obaveste Ministarstvo unutrašnjih poslova. Navodi se u saopštenju ovog preduzeća. Cena novoizgrađenih stanova u Zrenjaninu se kreće od 700 do 800 evra po metru kvadratnom i to se ubraja u višu cenu u odnosu na poređenja u sličnim gradovima. Na primjer, u Leskovcu se kvadrat može kupiti za 500 evra, a u Čačku za 600 evra. Cena novog stambenog prostora u Novom Sadu je oko 900 evra, a u Beogradu u proseku oko 1300 evra. Izuzev Beograda, u drugim sredinama potražnja za stambenim prostorom nije velika. Inače, u Srbiji je prosečna cena jednog kvadrata stambenog prostora 880 evra. Povećane akcije i devizni kurs uticali su na porast cena svih naftnih derivata. Cena dizel goriva, na primjer, u posljednja dva mjeseca poskupila je za 17%. A posljednjih dana beleži se i porast cena tečnog naftnog gasa koji se koristi u automobilima. Njegova cena se danas kreće između 75 i 83 dinara po jednom litru i to je od 3 do 6 dinara više u odnosu na prethodni period. Akcize su povećane na ovaj derivat za oko dinar po litru, a ostalo povećanje odnosi se na razliku u deviznom kursu. U toku ove godine biće prodat i posljednji poljoprivredni kombinat u Srbiji. U pitanju je PKB korporacija. Naime, pismo o namjerama za kupovinu ovog poljoprivredno-prehrambenog giganta uputilo je 8 kompanija i pojedinaca iz zemlje i sveta. Po rečima Gorana Kneževića, republičkog ministra za privredu, bit će raspisan konkurs o prodaji ovog preduzeća gdje je država vlasnik. Uz 5 stranih kompanija među zainteresovanima su i domaći MK Komerc, kompanija Matijević i jedan privrednik iz Kovina. Olimpijski, svetski i evropski prvaci vaterpolo reprezentacija Srbije igraće 14. marta protiv reprezentacije Nemačke u četvrtom kolu svetske vaterpolo lige na gradskom bazenu u Zrenjaninu. Biće to lepa prilika da se obeleži rođendan vaterpolo kluba Proleter koji je osnovan tog dana 2000. godine. A vreme sutra, prepodne vedro, poslepodne na oblačenje sa kišom, minimalna temperatura 5 stepeni, maksimalna dnevna do 16.